Prije 26 godina selo Pirići kod Bratunca bilo je jedno od rijetkih koje agresorske snage nisu zauzele. Bilo je oaza spasa za bošnjačko stanovništvo susjednih sela koja su još od početka maja 1992. pripadnici četničkih snaga spaljivali jedno za drugim. U periodu od 1992. do 1995. poginulo je oko 200 stanovnika ovog mjesta. 18. aprila 1992. mi smo napravili jednu organizaciju, jedan TO, koji se zove Teo Podloznik. Hajde da kažem kako to mogu rudari, bravari, zidari, tesari, mehaničari nazvati. Mi smo nazvali da je to vojska, ali to je bila jedna organizovana seoska mašinjerija koja nije dozvolila da im se uradi ono što su naumili. Pirići su jedno od mjesta na prostoru opštine Bratunac koji su pokušali 92. da daju otpor prema agresiji koja je činjena na prostor ovog dijela Bosne i Hercegovine, i oni su to uspijevali jedno značajno vrijeme, ali nažalost zbog svega onoga što se dešavalo i oni su u određenom trenutku morali napustiti ovaj prostor. Vlada Tuzlanskog kantona proteklih je godina uložila u izgradnju dionice puta u ovom selu. Uloženo je i u izgradnju spomen obilježja Šehidski Ljiljan, koji je podsjetnik na one koji su svoj život dali za odbranu Bosne i Hercegovine. Premijer Tuzlanskog kantona Jakup Suljkanović najavio je i nove projekte, kao što je nastavak ulaganja u puteve kako bi se olakšao pristup šehidskim spomen obilježima. I svakako da ćemo kao vlada stojati uz povratnike i pružati podršku u svakom obliku, materijalnom i, kažem, u ovom infrastrukturnom, prije svega da bi se stvorili preduslovi za ovaj održivi povratak. U zločinima koji su počinjeni u Bratuncu poginulo je više od 3000 ljudi, a samo u periodu od 1. do 10. maja njih 630. Ubijani su neselektivno. U grobnicama su pronađeni posmrtni ostaci trudnih žena, djece sa nekoliko mjeseci pa do 10 godina. Preživjeli su odlučni u namjeri da se svi repa ubistva nikad ne zaborave. Za sve prisutne organizovan je i iftar, čime je u Bratuncu prvi dan Ramazana, svetog mjeseca za muslimane, dočekan u na šehide Bratunca, ali i sve šehide Podrinja i Bosne i Hercegovine.